Ovo je vreme kada nam utorkom u goste dolaze stručnjaci sa Vojno-medicinske akademije urologije. Danas naša tema, urolog major dr. Aleksandar Spasić, naš gost. Dobro jutro. Dobro nam došli. Naša tema danas povrede urogenitalnog trakta. Pa evo da čujemo kakva je statistika, koliko su česte ovakve vrste povrede. Ovako, trauma je generalno jedan veliki zdravstveni i socioekonomski problem. Trauma kao povreda ili rana živog tkiva koja nastaje nekim spoljašnjim faktorom jeste uzrok smrtnosti čak u 5 miliona slučajeva u toku jedne godine u svetu. Smatra se da čak jedna polovina mladih ljudi izgubi život kao posljedica povrede između 15. i 45. godine života. To su ozbiljni podaci. Da, to su vrlo alarmantni podaci, pogotovo uslovi u životu u kojima živimo, način na koji živimo, brzina kojom živimo i tako dalje. Koje su to najčešće povrede? Ovako, što se tiče povreda urogenitalnog trakta, mi svakako prepoznajemo najčešće povrede bubrega. Znači, bubreg je vrlo nežna struktura, nežno tkivo u kome primarno nastaje mokreća. Nema veliku zaštitu od strane okolnih struktura i to je organ koji je čak u 5% slučajeva ukupnih povreda u telu najčešće povređen organ, 10% slučajeva povreda u trbuhu. Tako da u suštini te povrede su, kad govorimo o bubregu, najčešće. Povrede mokraćovoda jesu nešto ređe i one su u osnovi takve zbog toga što je karakteristična gracilna, nežna struktura mokraćovoda, njegova pokretljivost, ali i zaštita od strane mišića, koštanih struktura kičmenog stuba i karlice, praktično sprečava tako česte povrede. Mada s druge strane, to je povreda koju je i najteže dijagnostikovati, najteže prepoznati. Također, povrede mokraćne bešike nisu retke i one u osnovi nastaju ili kao posljedica povećanja pritiska u trbuhu, čime dolazi do na neki način eksplozije zida mokraćne bešike, odnosno njenog pucanja, ili kao posljedica onoga što je najveća zaštita u maloj karlici, a to su kosti male karlice, odnosno kosti tog karličnog prstena koji svojim pucanjem mogu da oštete zid mokraćne bešike. Ono što mi naročito, da kažem, naglašavamo i ono što je nama dijagnostički, ali ne samo dijagnostički, već terapijski problem, jesu povrede mokraćne cevi, naročito muškarca, jer one nastaju na karakterističan način, ali njihova terapija je najčešće jako duga i zahtevna, jer oni narušavaju jako kvalitet života muškarcu, jer mogu da utiču na stvaranje stenoze, odnosno suženja koje mogu da prilično zagorčaju život muškarcu, ali su naravno one rešive, mogu da utiču na stepen kontinencije, odnosno kontrolu mokrenja i konačno mogu da utiču na potenciju, što mladom čovjeku naravno jako znači. Kad su u pitanju povrede genitalija, one su spoljnje genitalija muškarca, one su generalno retke, ali nisu, da kažemo, nisu tako egzotične da se ne viđaju u našoj svakodnevnoj praksi. Dobro, čuli smo kako dolazi do povrede bešike, ali kako dolazi do povrede bubrega, mokraćih kanala, šta zapravo utiče na... Pa generalno, Svetska zdravstvena organizacija, da bi razvrstala tu veliku i raznovrsnu podelu sila koje deluju po različitim mehanizmima, je napravila dve osnovne grupe povreda. To su nenamerne i namerne povrede. Namerne povrede su one koje nastaju kao posljedica interpersonalnih odnosa, odnosno nasilja u ratnim uslovima ili pak od samopovređivanja. Kad je u pitanju druga grupa, to su nenamerne povrede, to su saobraćajni akcidenti, povrede u toku sporta, padovi, industrijske povrede i posebna jedna grupa koja se također smatra, potpada pod grupu nenamernih povreda, to su takozvane iatrogene povrede. To su povrede koje nastaju u toku dijagnostičko-terapijskih procedura u medicini. U osnovi imate dve vrste povreda. To su one koje su tupe, koje ne narušavaju integritet tela, odnosno kože, i one koje probijaju kožu, to su penetrantne povrede. Dobro, možemo zaključiti da je to jako bolno. Bilo koja povreda ovog tipa? Da, izuzetno su bolne povrede, imaju karakterističnu simptomatologiju, a samim tim imaju i karakterističnu dijagnostiku. Ono što je, da kažem, u celoj priči olakšavajuća okolnost jeste to da je dijagnostika, kad je urološka povreda u pitanju, odnosno povreda urogenitalnog trakta, izuzetno sofisticirana, jer su radiološke procedure izuzetno precizne, tako da za relativno kratko vreme možete da jednostavno dijagnostikujete, a samim tim i adekvatno lečite takvu povredu. Kada govorimo o dijagnostici, koliko se puta dešava i koliko često se dešava da je ona hitna, a čujemo da se do ovakvih povreda dolazi i u saobraćajnim nesrećama, te tako pretpostavljamo da su to hitni slučajevi koji dolaze kod vas? U osnovi, retko kada imate čisto, da kažemo, izolovanu povredu nekog od urogenitalnih, da kažemo, organa. Jednostavno, to su najčešće politraume koje zahtevaju hitnu i vrlo
preciznu dijagnostiku kako bi terapija bila brza, jer je u mnogo slučajeva praktično pitanje u života. A ima li hiruških intervencija? Da, naravno. Znači, sve ove povrede o kojima sam govorio su u osnovi mogu lečiti konzervativno, znači ne hiruškim metodama i hiruškim metodama. Mi se držimo nekog uputstva Američkog udruženja za hirurgiju traume, koja vrlo precizno određuje koje su to vrste povreda koje možete da lečite, da kažemo, na konforan, konzervativan način, praćenjem, potporom pacijenta, mirovanjem, a koje su one koje zahtevaju isključivo hiruško lečenje i jedino lečenje. Sad ne znam da li mogu da pitam posle ovoga što smo čuli, da li postoji bilo kakva preventiva, da li mi sami možemo da utičemo da ne dođe do ovih povreda? Pa da vam kažem nešto, ovo što se tiče onoga što su namerne povrede, to su stvari koje mogu da kažem da se na neki način preduprede. Naravno, nemate potpunu prevenciju u životu, pa tako nemate potpunu prevenciju ni povreda. Ali u suštini, šta god da radite, morate da budete maksimalno koncentrisani na to i da imate dobru procenu. I u kretanju, i u vožnji, i u međuljudskim odnosima, i onda će verovatno većina tih povreda da se izbegne. Tako je. Hvala vam mnogo na gostovanju. Sljedećeg utorka ponovo pričamo o nekoj drugoj temi. Danas sa nama bio urolog major dr. Aleksandar Spasić sa Vojno-medicinske akademije. Ostanite uz nas da vidimo kakve